Žensku košarkašku reprezentaciju očekuju novi izazovi u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope. Prvi rival u februarskom ciklusu je Slovačka, protiv koje će naše dame juriti treću pobjedu, čime bi sačuvale prvo mjesto u grupi A i 100% skora. Utakmica Crnogora-Slovačka igra se u dvorani Verde u subotu od 19 časova uz prenos na drugom programu.